Pozdrav svima, u ovom videu rešavamo zadatke oblast trougao i ovo su uglovi trouglova. Prvi zadatak, u jednakokrakom trouglu ABC sa osnovicom AB, moramo da nacrtamo dakle, jednakokraki trougao. Za jednakokraki trougao mi znamo da ima dve iste dužine stranica i njih obeležavamo sa B, a osnovicu obeležavamo sa A. Ovdje kažu da je osnovica AB, tako da ćemo temena ovako obeležiti. Dalje kaže, visina AH određuje sa krakom AC ugao od 20 stepeni. Ajmo da nacrtamo visinu, dakle, iz temena A. Visina uvek ide pod pravim uglom, pa ovdje imamo 90 stepeni, naravno i sa jedne i sa druge strane. A sa krakom AC određuje ugao 20 stepeni. To jedino može da bude ovaj ugao ovdje. Dakle, visina AH određuje sa krakom AC, dakle to jedino može da bude ovaj ugao ovdje. Odredi unutrašnje uglove ovog trougla. Dakle, pošto je ovo jednakokraki trougao, dakle, uglovi kod temena A i kod temena B su jednaki. Dakle, s obzirom da imamo i jednake stranice, dakle, i uglovi na osnovici su jednaki, pa je ugao kod temena A jednak uglu kod temena B. S obzirom da smo sad povukli ovu visinu i imamo ovaj ugao 20 stepeni, a visina ide po 90 stepeni. Mi u ovom ovdje trouglu koji smo dobili, a koji smo obeležili sa AHC, imamo dva poznata ugla. S obzirom da znamo da je zbir sva tri ugla 180 stepeni, dakle ja ću ovaj ugao oko temena C naći tako što ću od 180 stepeni oduzeti dakle, ova dva poznata ugla u ovom trouglu AHC. A to je ugao 20 stepeni plus ugao 90 stepeni. Pa je ugao kod temena C jednako 180 minus 110 stepeni, odnosno ugao kod temena C bit će 70 stepeni. I mi smo već našli jedan ugao u ovom jednakokrakom trouglu. S obzirom da su ugao A i ugao B jednaki, mogu ih obeležiti dakle, jednako x, a s obzirom da znamo da je zbir svih uglova 180 stepeni, mi u stvari imamo da je 2x jednako 180 minus 70 stepeni. Dakle, od ukupnog zbira svih uglova oduzmemo ugao C, i dobijemo dakle ova dva ugla dole, pošto su jednaki, samo ćemo tu razliku da podelimo sa 2. Dakle, x će biti jednako 110 podeljeno sa 2. Odavde sledi da je x jednako 55 stepeni, što znači da je ugao oko temena A i ugao oko temena B 55 stepeni. I ovim smo mi pronašli sve uglove u ovom trouglu. Idemo na drugi zadatak. U jednakokrakom trouglu ABC, dakle opet imamo jednakokraki trougao. Kod ovih zadataka skica vam je obavezna. Dakle, crtamo jednakokraki trougao. Obeležimo, dakle, osnovica je AB i ovdje imamo C. Dakle, osnovica A i dva kraka B. I uglom kod temena C od 40 stepeni. Dakle, već nam je dat jedan ugl u ovom trouglu i on iznosi 40 stepeni. Simetrala ugla beta, dakle, kod temena B crtamo simetralu ugla. Simetrala deli ugao na dva jednaka dela, tako da ovdje imamo beta pola i ovdje imamo beta pola. Odredi ugao, dakle u tački D, odredi ugao ADB. Mi treba da odredimo ovaj ugao ovdje. S obzirom da imamo jedan ugao u jednakokrakom trouglu, mi lako možemo naći i druga dva s obzirom da su oni isti. Dakle, ugao kod temena A je jednak uglu kod temena B. Pošto smo dole obeležili sa beta, dakle i ovdje ćemo staviti beta, pa imamo da je 2 beta
jednako, dakle od 180 oduzmemo 40, pa je 2 beta jednako 140 stepeni. Samo beta će biti 140 podeljeno sa 2, samo beta će biti 70 stepeni. Što znači da ja ovdje imam, dakle beta je jednako 70 stepeni, a s obzirom da je ovdje beta pola, ovdje ćemo imati da je ovo jednako 35 stepeni. I sad posmatramo ovaj trougao ovdje. Imamo dva poznata ugla. Treći ćemo obeležiti sa x i dobit ćemo ga tako što ćemo od ukupnog zbira, što je uvek 180, oduzeti dakle ova dva, odnosno 70 plus 35 stepeni. Pa x jednako 180 minus 105 stepeni, pa je x jednako, ovo bi trebalo da je 75. Što znači da je ugao ADB jednak 75 stepeni i mi smo ovim rešili i ovaj zadatak. Dakle, ono što bi trebalo dodatno da znate, osim da je zbir svih uglova u trouglu 180 stepeni, jeste da visina uvek ide pod pravim uglom i također da simetrala ugla deli ugao na dva jednaka dela. Kod jednakokrakog trougla, dakle, imamo i olakšavajuću okolnost da su ova dva ugla jednaka, dakle uglovi na osnovici su jednaki s obzirom da je jednakokraki, ima dva jednaka ugla i dve iste stranice. To je sve za ovaj video. Pozdrav!